Dobro večer, gledate Vesti, ja sam Ivana Subotić, počinjemo pregledom najvažnijih informacija. Tri osnovne škole iz Moravičkog okruga uključene u evropski projekat SICEL, koji promoviše razvoj preduzetničkog duha kod učenika. U Hrvatskoj će biti taj završni kamp posle dvogodišnjeg ciklusa u kojem smo mi učestvovali. Ispunili smo sve zahteve koje su pred nama postavljene. Predsednik čačanskih socijalista Veljko Negovanović zatražit će od gradskog odbora da se izjasne o njegovom poverenju. Apsolutno, ni u jednom trenutku ja ne bežim od odgovornosti. U Čačku sinoć održan tradicionalni oficirski bal. Metalac Kolorado poražen rezultatom 0-2 od Smedreva. Imali smo na 0-0 u prvom poluvremenu dve možda prilike gdje smo mogli povesti i okrenuti utakmicu u nekom smjeru koji bi nama odgovarao. To nismo radili. Sutra sunčano i toplo, uveče kiša, sljedeće sedmice zahlađenje. Tri osnovne škole iz Moravičkog okruga, iz Čačka, Ivanjice i Lučana, uključene u projekat SICEL, koji promoviše razvoj preduzetničkog duha kod učenika, učestvovaće od 16. do 19. oktobra na regionalnom kampu u Šibeniku, gdje će sve škole predstaviti dosadašnje rezultate rada. U projektu SICEL, koji je podržala Evropska unija, učestvuje 8 država jugoistočne Evrope. Iz Čačka u SICEL projektu učestvuje osnovna škola Branislav Petrović iz Slatine. Direktor Lazar Čekiric kaže da je škola tokom dve godine ispunila cilj, odnosno radilo se na razvoju preduzetništva kod učenika. Na časovima najčešće tehničkog obrazovanja nastale su ideje o izradi podmetača za čaše, ukrasnih ikebana, maski, ukrasa za kosu. To je učeničko preduzetništvo, ono što će biti sadržaj svih nastavnih programa u narednim godinama u Republici Srbiji. Mi smo faktički u pilot projektu. Program je u 8 zemalja jugoistočne Evrope, znači bivša ex Jugoslavije plus Turska i Albanija. Faktički u Hrvatskoj će biti taj završni kamp posle dvogodišnjeg ciklusa u kojem smo mi učestvovali. Ispunili smo sve zahteve koje su pred nama postavljene. Inače, SICEL je sedište u Zagrebu. Evropska unija formirala taj centar koji brine u ovom delu Evrope. Kažem, iz Srbije su bile prvo 4 škole u Beogradu i sada 3 sa Moravičkog okruga. Jedna od tih je i naša škola iz Čačka. Za razliku od škole u Slatini, osnovna škola Milan Blagović izlučena teme iz preduzetništva realizovala je kroz časove srpskog i engleskog jezika, a u nižim razredima kroz predmet narodna tradicija. Nismo ni svesni koliko su naša deca preduzetnici veliki i bez obzira što su na nekom, kažemo, i uzrastu gde nemaju puno pojma o preduzetništvu, ali oni raste u takvom okruženju i mi kao škola ih trebamo pratiti. Verujte, kao rezultat prvog ciklusa i prvog projekta, naša završna manifestacija je bila ispred opštine u Lučanima, kulinarski put kroz svet. Verujte, od ideje stvaranja majica, kuvara, sve je to nastalo kao izdanje na samim časovima redovne nastave. To je bilo prošle godine, a ove godine smo imali završnu manifestaciju kulinarsko putovanje kroz Srbiju. U skladu sa zahtevima Evropske unije, zemlje jugoistočne Evrope imaju obavezu da zajedno sarađuju na programima koji će unapređivati i podsticati razvoj ekonomije i privrede utemeljenog na znanju. Zbog toga je direktorka Regionalnog centra za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju Gorica Stanojević najavila nove projekte sa ciljem razvoja preduzetništva kod mladih, jer i dalje najveći broj njih želi da radi isključivo u javnom sektoru. Kao jedna od bitnih karakteristika jeste formiranje tog obrazovnog i dečijeg i omladinskog centra pri regionalnom centru, gde će pre svega učenici završnih razreda osnovnih škola i učenici od prve do četvrte godine srednjih škola imati priliku da se upoznaju sve vreme, znači kontinuirano od naredne godine sa zanimanjima koje nemaju u ovom delu Srbije, odnosno nemaju u svojim gradovima. Anomalija obrazovanja je da učenici, odnosno studenti završnih godina traže zaposlenje u državnim ustanovama. Retko ko se osuđuje da uđe ili pokrene sopstveni biznis, zaključila je Gorica Stanojević. Podsetimo, na sastanku održanom 2008. godine, vlade zemalja jugoistočne Evrope i Turske dogovorile su osnivanje regionalnog centra za razvoj preduzetničkih kompetencija zemalja jugoistočne Evrope SICEL sa sedištem u Hrvatskoj.
Pružanje stomatoloških usluga licima sa posebnim potrebama biće od 3. oktobra, nakon 3 godine pauze, ponovo omogućeno u opštoj bolnici u Čačku, izjavila je za našu televiziju PR menadžer doktorka Biljana Kočević. Usluge će pružati opšta bolnica u saradnji sa stomatološkom službom Doma zdravlja u Čačku. A predsednik opštine Gornji Milanovac, Dejan Kovačević, danas je sa saradnicima u okviru akcije Dan otvorenih vrata razgovarao sa građanima u cilju zajedničkog definisanja problema i njihovom što bržem i uspešnijem rešavanju. Veliki broj građana izrazio je želju da razgovara sa nama u okviru akcije Dan otvorenih vrata i mi se trudimo da što više građana bude primljeno na razgovor i da kroz naše službe registrujemo njihove probleme kako bi one u narednim danima mogle da postupaju po tim zahtevima. Najveći broj problema koje su građani izneli vezani su za infrastrukturu, ali i za određena lična pitanja za čije rešavanje ćemo pružiti podršku ustanovama koje su za to nadležne, izjavio je predsednik opštine. U akciji su učestvovali i zamenica predsednika Jadranka Dostanić, načelnik opštinske uprave Aleksandar Jeftović, direktor javnog preduzeća za izgradnju opštine Božidar Vučetić i direktor javnog komunalnog preduzeća Gornji Milanovac Rajko Nešković. Ovo je drugi dan otvorenih vrata i akcija će se nastaviti i u budućem periodu. A predsednik Čačanskih socijalista Veljko Negovanović zatražit će na prvoj narednoj sednici gradskog odbora da se članovi stranke na tajnom glasanju izjasne o njegovom poverenju. Negovanović je to najavio gostujući u našoj emisiji Oštrica, a kao razlog naveo je nezadovoljstvo postignutim izbornim rezultatom na poslednjim lokalnim izborima. Na poslednjim lokalnim izborima SPS je u koaliciji sa DSS-om i Jedinstvenom Srbijom osvojio samo 5 mandata. Kao najveći razlog za neuspeh na izborima Negovanović je naveo tihu kampanju, ali i slabiju aktivnost na društvenim mrežama, koje su postale nezaobilazne u plasiranju stranačkih ideja. Apsolutno, ni u jednom trenutku ja ne bežim od odgovornosti. Pretpostavljam da će članovi izvršnog odbora prihvatiti moj predlog da prvu narednu sednicu gradskog odbora tajnim glasanjem se članovi gradskog odbora izjasne o mom poverenju, odnosno nepoverenju. Smatram da je to sasvim logična posledica ovog što se dešava oko lokalnih izbora. Negovanović je rekao da je on predložio koaliciji sa DSS-om očekujući da to bude osveženje na političkoj sceni, ali da je rezultat pokazao da na taj način nisu uspeli da privuku nove glasače. Govoreći o promeni poslovnika o radu Skupštine grada, najavio je da će SPS podržati određene izmene kako bi se ubrzao njen rad. Prema njegovim rečima, najverovatnije će se u buduće određivati dan za glasanje, dok će odborničke grupe u skladu sa svojom veličinom dobijati određeno vreme za diskusiju, baš kao što je to u Skupštini Srbije. Radi lakšeg i efikasnijeg rada, mislim da treba da pređemo na taj sistem, znači ide rasprava, a da imamo, ponavljam, kao republički parlament, još neke druge gradske i opštinske sredine, a imamo poseban dan kada se izglasavaju te tačke dnevnog reda, odnosno odluke koje su na dnevnom redu tog skupštinskog zasedanja. Samo da podsjetim zašto je to efikasnije. Dok traje rasprava, ne treba vam skupštinska većina. Rasprava ide, kad se sve to završi, dan za glasanje i onda to ide vrlo efikasno. Odgovarajući na pitanje zašto u SPS-u nema jačih privrednika, jer se bez novca ne mogu dobiti izbori, Negovanović je rekao da nije u sukobu sa privrednicima, da su pojedinci rado pomogli kampanji ove stranke, ali da oni ne mogu uticati na rad stranke i na njene predstavnike organima lokalne samouprave. Mentalna aritmetika Suan Pan, licencirani međunarodni obrazovno-razvojni program za decu od 5 do 14 godina, dostupan je i u Čačku. Prošle nedelje prednosti ove metode učenja predstavljene su zainteresovanima u Čačanskom domu kulture. Zagovornici programa mentalne aritmetike Suan Pan tvrde da deca od 5 do 14 godina za 8 meseci steknu veštine kao što su brzina, tačnost, logičko-analitičko razmišljanje, kreativnost, samopouzdanje koje zadržavaju do kraja života. Zasniva se na radu na abakusu. To je drevna računaljka, odnosno modernizowana verzija stare kineske računaljke. Ono što deca rade u ovom osmomesečnom programu je da uče svoj mozak kako da radi brže, bolje, kako da bolje pamte, kako da brže rešavaju bilo šta u životu, kako u školi, tako i privatno, kako da razvijaju alternativno razmišljenje, a u stvari sve vreme misle da se igraju i da rade nešto drugačije i njima potpuno zabavno.
Navodi se da je za decu posebno važno sticanje samopouzdanja i da ovaj program ističe ono u čemu su deca najbolja, što su genetski nasledila. Vrlo je bitno da je sve to transparentno, da se sve to meri i da jednostavno sve to što na papiru imamo kao postignute rezultate poklapa se sa onim što u realnom životu deca pokazuju, na primjer viši stepen inicijative, samoinicijativu. Jednostavno deca krenu da idu korak ispred sebe, istaknu svoje potencijale i ono čemu su najbolja, ono što su genetski nasledila. Promaz centar iz Niša je nosilac obrazovno-razvojnog programa Mentalna aritmetika je SUAMPAN, čija se dalja distribucija vrši putem franšiznog sistema. Centar ProMens radi 4 godine u Srbiji. Inače, naše licence za rad dobili smo preko Istanbula u Turskoj, preko naših partnera, da kažem, i Singapura, koji je kolevka mentalne aritmetike od 1985. godine, kada je ova disciplina zvanično i registrovana. Ovaj program će u Čačku biti dostupan u obrazovnom centru Mozaik IQ, a u regionu već postoji 40 SUAMPAN franšiznih centara. Gornjomilanovački kulturni centar svake druge godine organizuje festival Kratka forma, a u godini kada nema festivala organizuju radionice, predavanje i druge oblike edukacije o filmskom stvaralaštvu. Tako će do 2. oktobra zaljubljenici u veliko platno ili oni koji bi da se sami okušaju u snimanju filma imati priliku da čuju predavanja eminentnih stručnjaka iz sveta sedme umetnosti. Dan edukacije iz oblasti filma i medija u Gornjem Milanovcu će trajati do 2. oktobra u okviru 5. filmske kolonije, projekta koje je podržalo Ministarstvo kulture i medija Vlade Republike Srbije. Cilj ovog projekta je afirmacija filmskog stvaralaštva, širenje filmske kulture, čuvanje i stimulisanje filmske produkcije i edukacija filmskih stvaralaca, dece i nastavnika. Prvog dana polaznici su slušali predavanje o tome kako napisati projekat i konkurisati kod evropskih fondova za sredstva za snimanje filmova. Stvarno ćemo proći kroz jedan projekat od početka do kraja, što će biti veoma značajno za sve koji hoće da apliciraju za evropske fondove. Također mi smo imali juče radionicu za decu, animacije, jutro smo imali sa mališanima u vrtiću, tako da nizom predavanja radionica mi nastavljamo priču. Na završnici dana edukacije iz oblasti filma biće prikazan film Nemirna scenariste reditelja Emilije Filipović, snimljen ove godine u produkciji Kulturnog centra. Tu također ćemo prikazati i film koji je nastao u našoj radionici, koji je nedavno prikazan u Velsu. U pitanju je Emilija, naša sugrađanka koja je snimala film, a bio je prikazan u Velsu na festivalu. Također, juče na svečanom otvaranju imali smo čast da je gospođa iz Velsa našem predsjedniku opštine uručila pozdrave od njihovog predsjednika, odnosno mejdžora iz Velsa, tako da se nadamo da ćemo moguće stvoriti još neko prijateljstvo, možda i pobratimo se sa nekima iz Velsa. Još jedan domaći, to jest gornjomilanovački film, biće prikazan na ovom festivalu, film nastavnice Milene Lisice. Kao što znate, Milena Lisica je snimila naša sugrađanka iz Takova, profesor književnosti, film koji je Ministarstvo prosvete zvanično prihvatilo kao nastavno sredstvo. To je, da kažemo, i cilj da se edukuju na ovim predavanjima prvenstveno profesori koji će sutra raditi sa decom na njihovoj edukaciji o filmu i da si sami profesori koriste film kao sredstvo za predavanje. Inače, gosti Kulturnog centra i Gornjeg Milanovca tokom dana edukacije su priznati filmski radnici iz Velike Britanije, Bosne i Hercegovine, Bugarske, Makedonije i Srbije. Gledajte vesti. U nastavku vas očekuju i ove priče. 9. godinu za redom održana likovna kolonija u Mrčevcima. Sutra igraju Čukarički borac, Javor Matiz, Crvena zvezda, Partizan mladost i Vojvodina metalac.
Motel Livade u Preljini sinoć je bio domaćin tradicionalnog oficirskog bala koji su organizovali Udruženje rezervnih vojnih starešina grada Čačka, Udruženje vojnih penzionera i Tehnički remontni zavod. Ovo okupljanje priređuje se po uzoru na tradiciju srpske vojske već 16 godina. I ovogodišnjem oficirskom balu u Čačku prisustvovao je načelnik generalštaba Vojske Srbije, general Ljubiša Diković, sa svojim najbližim saradnicima, direktor Tehničko-remontnog zavoda, potpukovnik Srđan Petković, dok je lokalnu samoupravu predstavljao sekretar Skupštine grada Miroslav Petković. Skupom u motelu Livade, 16. godinu za redom, Udruženje rezervnih vojnih starešina, Čačanski remont i Udruženje vojnih penzionera nastavljaju tradiciju oficirskih balova, obnovljenu u Čačku 99. godine kao jedan vid prkosa povodom tada nastupajućeg ratnog stanja. Nastavljamo tradiciju, želimo da se ljudi koji gravitiraju vojsci i žele da sarađuju sa vojskom okupljaju, uživaju u umetničkom programu naših umetnika svake godine i nadamo se da ćemo i sljedeće godine uspjeti da organizujemo ovaj bal. U umetničkom delu programa i na ovogodišnjem balu nastupili su Vojni orkestar Stanislav Binički, Kulturno-umetničko društvo Abrašević, Radmila Bakočević i Oliver Njego. Oficirskom balu je prisustvovao i penzionisani oficir Jugoslovenske narodne armije Veselin Šljivančanin. U Mrčajevcima se od 2008. godine, krajem septembra ili početkom oktobra, održava likovna kolonija u kojoj učestvuju učenici srednjih umetničkih škola, studenti umetničkih fakulteta iz ovog dela Srbije, kao i njihovi profesori. Organizaciji likovne kolonije se od 2009. godine priključila i osnovna škola Tatomir Anđelić. U dvorištu osnovne škole Tatomir Anđelić ispred stare zgrade štafelaji, platna, boje, četkice i umetnici označili su početak jednodnevne likovne kolonije u Mrčajevcima koja, uprkos finansijskim poteškoćama, traje već devetu godinu. Jedan od osnivača kolonije je akademski slikar i profesor likovne kulture iz Mrčajevaca Momčilo Paunović. Likovna kolonija Mrčajevci postoji od 2008. godine, ova današnja je deveta po redu. Tako da karakteristika njena osnovna je da okuplja uglavnom bivše učenike ove škole koji su ili učenici srednjih umetničkih škola ili studenti na fakultetima umetničkim, a ima i koji su već i završili pa su profesionalni umetnici, arhitekte, dizajneri itd. Oko 8 učesnika ovogodišnje likovne kolonije u Mrčajevcima ostavit će svoj trag u ovoj sredini, a njihova dela upotpunit će svojevrsnu kolekciju umetničkih ostvarenja nastalih na ovoj koloniji, izloženih na zidovima škole. Marija Sretenović iz ovog mesta, koja je završila Fakultet primenjenih umetnosti, master restauracije i konzervacije, podržala je svojim prisustvom održavanje kolonije. Ja sam prvenstveno ovde da bih podržala svog nastavnika iz osnovne škole. Inače, da njega nije bilo, ja bih verovatno danas bila neki inspektor za narkotike, zato što sam to volela i onda je on bio taj koji se umešao i koji me je uputio tamo gde treba da idem i šta treba da učim. I da li je odluka bila prava? Pa jeste, bila je prava. U suštini bitno je da čovek radi ono što voli. E sad, diploma stoji, pa kad se iskoristi, iskoristit će se. Na ovoj manifestaciji umetnosti, koju su inače osnovali Regionalni centar za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju kao ustanova i osim profesora Paunovića i profesora filozofije Bojane Deljković, ranije su učestvovali i poznati slikari i profesori univerziteta u Beogradu, kao što su Božidar Plazinić, profesor Gordan Nikolić i profesor Mišo Dragutinović. Danas je među učesnicima bila i Beograđanka, koja sada pohađa master studije na Fakultetu likovnih umetnosti odseku za slikarstvo. Ovdje sam došla preko drugarice, pozvana sam kao gošća na likovnoj koloniji. Jesi imala dilemu da li doći ili ne? Pa ne, uvek je lepo doći, družiti se pre svega, upoznati novi kraj, nove ljude i tako. Biti u krugu slikara i u krugu, mislim, ljudi koji se bave umetnošću. Slikarske veštine i sklonosti danas su pokazali i izrazili i talentovani učenici osnovne škole Tatomir Anđelić. Učestvujem na ovoj koloniji i ovo mi je prvi put da učestvujem na ovoj koloniji. Šta ćeš raditi, šta ćeš slikati, šta te najviše zanima? Pa, najviše volim da slikam pejzaž i slikat ću školsko dvorište.
Da li će umetnost biti tvoje opredeljenje i u budućem školovanju? Pa, ja bih voljela ili umetničku ili nešto u vezi književnosti, pošto i pišem pesme. Likovna kolonija u Mrčevcima je, kažu organizatori, od izuzetnog značaja za ovo mesto, a tokom njenog trajanja nastalo je i likovno udruženje M-Art, koje okuplja nekadašnje učenike Mrčevačke škole koji se profesionalno bave likovnom umetnošću ili se školuju za umetnička zanimanja, kao i njihove kolege i prijatelje. Sve utakmice 11. kola fudbalske Superlige Srbije igraju se sutra. Od klubova iz Moravičkog okruga prvi će na teren Javor Matis, koji od 17 časova dočekuje Crvenu zvezdu. Dva sata kasnije počinju dueli Čukarički Borac na Banovom brdu, Partizan Mladost u Humskoj i Vojvodina Metalac u Novom Sadu. Novi vikend i novi izazovi za superligaše iz Moravičkog okruga. Derbi Začelja se igra sutra na Banovom brdu, gde Čukarički dočekuje Borac. Oba tima imaju po 6 osvojenih bodova i nalaze se na samom začelju tabele. U Borcu ulogu favorita prepuštaju domaćinu. Šef struke Ljubiša Dmitrović je svestan jačine rivala i smatra da trenutni plasman nikako nije pravi pokazatelj kvaliteta Brđana. Ipak veruje da Borac iz utakmice u utakmicu podiže formu, a sutra bi bio zadovoljan i sa jednim osvojenim bodom. Još jedna u seriji teških utakmica za Borac. Igramo protiv ekipe koja ima 6 bodova kao i mi. Bez obzira na to, mi znamo da je Čukarički jako dobra ekipa sa jako velikim i kvalitetnim izborom dobrih iskusnih igrača i sigurno je i njima ova utakmica jako važna, jako bitna. Mladost će kao i Borac put Beograda, ali na Megdan Partizanu. Crno-beli igraju sve bolje, što pokazuju i rezultati. U seriji su od 5 utakmica bez poraza, ali i tim iz Lučana je u odličnoj formi. Partizanu se naravno ne preti, pogotovo na njegovom stadionu, ali to ne znači da će Mladost na put sa belom zastavom, tvrdi pomoćni trener Goran Stanić. Partizan već, ja mislim, petu utakmicu je u nizu pobedio. Derbi Metalac, zadnja utakmica i povratkom trenera Nikolića, mislim da su ušli u odličnu formu pred našu utakmicu. Rekao sam, imaju 5 vezanih pobjeda i mi imamo 4, ne bežimo od toga, ali mislim da je Partizan apsolutni favorit u toj utakmici u nedelju koja nas očekuje. Metalac je put Srpske Atine na Megdan Vojvodini. Novosađani igraju sjaj nove sezone, a taj utisak nije pokvario ni ubedljiv poraz od Crvene zvezde u prošlom kolu. Nenad Vanić, šef stručnog štaba Metalca, ulogu favorita prepušta izabranicima Nenada Lalatovića. Ipak očekuje da se njegovi igrači hrabro suprotstave favorizovanom protivniku, a da li će tako i biti, saznaćemo sutra. Posle utakmice protiv Partizana na svom terenu gdje smo izgubili, očekuje nas još jedna utakmica sa Vojvodinom, sa ekipom iz samog vrha, do pre par dana lidera na tabeli. Očekivanja su kao i pred svaku utakmicu, bez obzira na protivnika, da pokušamo da dođemo do bodova. Jednostavno, imamo imperativ i protiv ekipa iz gornjeg dela tabele, gde moramo uzimati bodovu koliko mislimo da dođemo do naših ciljeva, to jest ostanka gore među prvih 8. Na velikom ispitu će biti i fudbaleri Javor Matisa, koji dočekuju lidera na tabeli i aktuelnog šampiona Srbije Crvenu zvezdu. Sve u svemu, ljubitelje fudbala u Moravičkom okrugu očekuje zanimljivo nedeljno popodne. U premijernoj utakmici 3. kola prve Futsal Lige Srbije Smederevo je u Gornjem Milanovcu savladalo domaći Metalac Colorado rezultatom 2:0. Smederevci su do trijumfa stigli zahvaljujući dekoncentraciji i greškama domaćih igrača, a strelac oba pogotka bio je Andrijan Knežević. Za sada ništa od prve pobede pred svojim navijačima, jer je posle Novog Pazara bodovi iz Gornjeg Milanovca odnelo i Smederevo. Iako su se u taboru Metalac Colorado nadali da će trijumfom potvrditi dobar rezultat iz Sremske Mitrovice, ništa od toga za sada. Oko 300 ljubitelja futsala videlo je više borbenu nego lepu utakmicu. Dominirali su golmani dva tima, Miloš Teofilović i Marko Jović. Izabranicima Ivana Vuksanovića se ponovilo isto što i u delu sa timom Novog Pazara. Ponovo je stvoren veliki broj prilika za pogodak, ali mreža gostiju kao da je bila začarana. Golovi su pak primani posle grešaka i pada koncentracije. Oba puta posle prekida, kada je Andrijan Knežević ostavljen da potpuno neometano šutira kao Teofiloviću. Prvi put u 23. a potom i u 37. minutu. Dovoljno za trijumf svoje ekipe od 2:0. Znali smo da nas čeka napeta utakmica. Colorado, koji uvijek ima odličnu atmosferu na domaćem terenu,
plus imaju taj polet što su dobili iznenađujuće Deus, niko nije očekivao svakim čas na toj pobedi. Znali smo da nas čeka vruć teren. U prvom poluvremenu smo odigrali perfektno, stvarno mnogo šansi smo imali. Njihov golman je Teofilović, za koga smo znali da je sjajan golman, je sve to skidao. Elitni rang takmičenja ne prašta veliki broj promašaja i grešaka. Pozoravao je svoj igrač Ivan Vuksanović na te činjenice, ali ni to nije pomoglo. Ima je mladi stručnjak zamerki na suđenje, posebno sudije Dragana Radisavčević iz Kraljeva, ali to svakako nije alibi za poraz. Na kraju čestitke rivalu i okret ka nastavku šampionata. Moram priznati Smederevo bolja ekipa od nas. Imali smo na 0-0 u prvom poluvremenu dve možda prilike gdje smo mogli povesti i okrenuti utakmicu u nekom smjeru koji bi nama odgovarao. To nismo radili. Potom smo primili dva gola iz prekida. Prvi gol iz faula za koji smo još i znali kako će biti izvedeni sve. Da li je pad koncentracije, da li je neiskustvo. Drugi gol iz kornera. Također, eto, da kažem, pad koncentracije. To ne smije se dešava. Bio je ovo drugi prvenstveni poraz za Cirkuzante i uz jednu pobedu sa tri boda će ostati u sredini tabele. Naravno, zavisit će to i od rezultata ostalih utakmica koje se ovog vikenda igraju. U narednom četvrtom kolu Metalac Colorado putuje u Blace, gde se sastaje sa domaćim Jastrepcem. Čačanska kompanija Savremena ambalaža danas obeležava 25 godina postojanja. U početku malo porodično preduzeće, danas je preraslo u sinonim kvaliteta i savremenog poslovanja, o čemu najbolje govori podatak da se promet koji Samba ostvaruje svake godine uvećava u odnosu na prethodnu. Dve i po decenije postojanja i rada kompanije u stabilnom, ekonomskom, društvenom i političkom okruženju ne predstavljaju bila i kome se pridaje posebna pažnja. Međutim, kada jedna porodična firma u uslovima kakvi su obeležili poslednjih 25 godina na prostorima Srbije, ne samo da opstaje na tržištu, već beleži konstantan rast, bilo da je reč o obimu proizvodnje, prometu ili broju zaposlenih, onda četvrt veka rada nesumljivo predstavlja jubilej vredan pažnje. Osnovana 1991. godine do danas, Savremena ambalaža jedan od najvećih proizvođača i distributera samolepljivih traka, štampanih traka i stretch folija. Uprkos nestabilnom tržištu, nelojalnoj konkurenciji i svemu što je obeležilo 90. godine prošlog veka, zahvaljujući velikom trudu osnivača kompanije, porodice Kurćubić i svih zaposlenih, postignut je uspeh koji traje do danas. Proizvodni i trgovinski program na početku je uglavnom bio baziran na papirnoj i grafičkoj galanteriji u kojoj su primarni proizvod predstavljale natron vreće i kese, da bi se od 2005. godine Savremena ambalaža u potpunosti preorijentisala na proizvodnju i promet samolepljivih traka, streč i puckave polipropilenske folije. Od osnivanja pa do danas, primarni cilj Savremene ambalaže je modernizacija proizvodnog programa i povećanja asortimana u skladu sa probirljivim zahtevima tržišta, koje sem konstantnog kvaliteta očekuje i pristupačnu cenu. O tome najbolje svedoče sertifikati ISO 9001 i ISO 14001. Kompletan proizvodni program odlikuje se izuzetnim kvalitetom, bilo da je reč o pakovanju i lepljenju ambalaže ili upotrebi u kancelariji. Klijenti Savremene ambalaže danas su najveći brendovi iz oblasti konditorske i prehrambene industrije, zatim oblasti građevine i proizvodnje nameštaja. Ostati u društvu najboljih, uspešno poslovati i biti regionalni lider u oblasti proizvodnje i prodaje štampanih i selotejp traka, streč i puckave folije, planovi su za blisku budućnost ove kompanije. Da bi to ostvarili, neprekidno će se pratiti zahtevi kupaca. Vizija Savremene ambalaže temelji se na nastojanju da i dalje bude moderna, dinamična i fleksibilna organizacija sa stalnim usvajanjem novih znanja i neprekidno podizanje kvaliteta svojih usluga. Informacija o vremenu u Srbiji sutra, sunčano i toplo, uveče kiša. Gledamo opširniju prognozu. Sponzor vremenske prognoze – Kafa Uno. U Srbiji će sutra biti toplo, u većini krajeva pretežno sunčano vreme, dok se uveče očekuje na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovim i sa grmljavinom, saopštuje Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slab do umeren vetar, najniža temperatura bit će od 5 do 15, a najviša do 24 do 28 stepeni Celzijusa. I u Čačku će sutra biti pretežno sunčano i toplo uz slab vetar, a uveče na oblačenje s kišom. Najniža temperatura bit će oko 12, a najviša oko 27 stepeni. Prema prognozi vremena za narednih 7 dana u Srbiji,
Srbiji će biti umereno potpuno oblačno, u većini dana mestovično s kišom. Temperatura će od utorka do četvrtka biti ispod, a zatim oko prosečnih vrednosti. U četvrtak i krajem perioda bit će uglavnom suvo. Usled očekivane biometeorološke situacije, kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu bolova u mišićima, problema sa snom i glavobolje. Samba Čačak. 25 godina mi smo najveći proizvođač i distributor štampanih samolepljivih traka, streč i puckave folije. Potrebna vam je samolepljiva traka da rešite problem tehničke prirode ili su vam potrebna moderna rešenja pakovanja za vaš biznis ili jednostavno želite da upakujete robu lako i sigurno. Mi nudimo ekonomičan i najširi asortiman proizvoda, samolepljive akrilne i solventne trake svih zahtevanih dimenzija, štampane samolepljive trake i trake u boji, prestreč, streč i puckave folije, dakti samolepljive krep trake, selotip trake za kancelarijske namene. Naš izazov je sigurno pakovanje. Samba, savremena ambalaža, Čačak. Titan Mašineri, generalni distributer najpoznatijih svetskih proizvođača poljoprivredne mehanizacije, od sada još bliži poljoprivrednicima uže Srbije. Specijalna ponuda, novi modeli luksuznih Case traktora, Farmal od 55 i 110 konjskih snaga sa bogatim paketom opreme. Širok spektar Kvernerland plugova, rasipača, prskalica, sejalica. Najpovoljni kreditni uslovi kupovine, vrhunska servisna služba. Izložbeni prostor poljoprivredne mehanizacije Titan Mašineri nalazi se u Donjoj Trepči kraj Ibarske magistrale u krugu firme Semenarna Kop. Zato što verujemo u kvalitet naših kombajna i traktora, obezbedili smo vam program produžene garancije 4 godine za Case IH mašine. Za više informacija možete nam se obratiti putem telefona 064 833 9631. Imamo pravu mašinu za svakog poljoprivrednika, Titan Mašineri. Western Union u bankama, isplata u evrima. U prodaji je najnoviji zlatni Panini album FIFA 365 2017. Sada Crvena zvezda i Partizan u društvu najboljih svetskih fudbalskih klubova. Na svim kioscima. Najjeftinija fiksna telefonija u Srbiji. 2 godine po 1 dinar mesečne pretplate. Dobijate besplatan priključak na našu mrežu, besplatan prenos broja, potpuno besplatne razgovore u mreži, jeftinije minute ka svim mobilnim mrežama i druge besplatne opcije, pozivanje hitnih službi, identifikacija poziva, preusmeravanje poziva, poziv na čekanju. Razgovarajte sa inostranstvom po najpovoljnijim cenama. Za sve korisnike Telemark telefonije čak 2 godine bežičnog interneta besplatno. Dosta je bilo skupih pretplata. Od sada plaćate samo onoliko koliko potrošite. Ukoliko nemate vremena da nas posetite, javite se i mi dolazimo kod vas. Telemark telefonija, jer imate pravo na komunikaciju bez ograničenja. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. 3 osnovne škole iz Moravičkog okruga uključene u evropski projekat SICEL koji promoviše razvoj preduzetničkog duha kod učenika. U Hrvatskoj će biti taj završni kamp posle 2-godišnjeg ciklusa u kojem smo mi učestvovali. Ispunili smo sve zahteve koje su pred nama postavljene. Predsednik čačanskih socijalista Veljko Negovanović zatražit će od gradskog odbora da se izjasne o njegovom poverenju. Apsolutno, ni u jednom trenutku ja ne bežim od odgovornosti. U Čačku sinoć održan tradicionalni oficirski bal. Metalac Colorado poražen rezultatom 0-2 od Smedereva. Imali smo na 0-0 u prvom poluvremenu 2 možda prilike gdje smo mogli povesti i okrenuti utakmicu u nekom smjeru koji bi nama odgovarao. To nismo radili. Sutra sunčano i toplo, uveče kiša, sljedeće sedmice zahlađenje. Vesti su završene. Hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net.